posveti ove darove, da nam postanu tijelo I krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam u ovom zemlju, da bi zahvali razvali I dade učenicima svojim govoreći, uzmite I jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Apparently we were interested in new politics on a local level, coming from the city itself. It's a project that was initially called Roma Urbanism, and the idea was to deal with the living conditions of Roma population, primarily here in Zagreb. Yeah.